Pao je prvi snijeg ove zime, ali ne i toliki da stvori probleme građanima. Za sada zimske službe u Doboju nemaju puno posla, ali iz gradskog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove kažu da je sve spremno u slučaju obilnih snježnih padavina. Provedene su nabavke na vreme, što tender je potpisan sa izvođačima, to jest pružalacima usluga, tako da evo sve je spremno. One su kao i prošle godine zaista spremili mehanizaciju, sve potrebne posebne materijale, što smo i odradili u ovom prvom dijelu kada je bilo malo većih obilnih padanja prethodnih dana. Spremili smo ulice za to da se ne dođe do zaleđavanja, tako da sve je u skladu sa planiranom dinamikom što se tiče i nas, a i samih izvođača radova. Za čišćenje gradskih ulica zaduženo je komunalno preduzeće Progres. Radnici svakodnevno na terenu i tokom zimskog perioda. Da se radi, vide i građani. Za sada zadovoljni radom komunalnih preduzeća. Za sada, s obzirom da nije bilo puno snijega ni ništa, prilično je čisto. Konkretno ovdje u centru dobro je ipak. Kako vidim, ja sam, evo, nije loše, dobro izgleda. Pa poprilično je u redu. Prilično je dobro. Tokom cijele godine vrijedno se radi kako bi grad izgledao što ljepše. Tako je u južnom dijelu grada na bulevaru prošle godine zasađeno oko 400 sadnica. U većem broju gradskih ulica zasađeno i 50.000 tulipana poklon bratskog grada Celje. Sarađuje resorno odjeljenje sa zajednicama etažnih vlasnika. Postoje ideje koje bi mogli zajednički da realizuju. To je neki projekat koji ćemo raditi u narednom periodu, da zevovi iskazuju potrebu u smislu da se rodi neko novo dijete, da oni nam normalno obavještavaju, da mi u periodu kada je sadnja na proleće i na jesen, da u okviru tih zeva, odnosno oko tih grada sadimo po jednu sadnicu sa imenom te bebe, tako da to su neke lijepe akcije. U slučaju obilnih snježnih padavina u mjesnim zajednicama su obavezi da sami organizuju i pripreme mehanizaciju za čišćenje puteva, dok se sredstva za gorivo obezbjeđuju iz gradskog budžeta.